Tuzlanski kanton prepoznatljiv je po svojim rudnicima, dakle čija su najveća i najznačajnija vrijednost časni i čestiti ljudi, rudari. Trudom i rizikom koji preuzimaju svakog trena čine da BiH privreda napreduje. U očekivanju veće sigurnosti na radu, boljih materijalnih i životnih uslova rudara i njihovih porodica, svim rudarima želimo dobro zdravlje, dakle i uvijek u radu, negdje na samom kraju ove najave, dakle onako uz tradicionalni pozdrav, sretno čestitamo im njihov dan. Temu jutra posvetili smo upravo ovom značajnom datumu. Gost u studiju je Sinan Husić, predsjednik samostalnog sindikata radnika rudnika Federacije Bosne i Hercegovine. Dobro vam jutro, dobrodošli, evo na samom početku čestitke vama. Dobro jutro vama, dobro jutro gledaocima televizije Tuzlanskog kantona i koristim priliku da se zahvalim na čestitkama, a u isto vrijeme da uputim čestitku zaposlenim u svim rudnicima uglja u Federaciji Bosne i Hercegovine povodom 21. decembra Dana rudara u Federaciji Bosne i Hercegovine. Evo, krenut ćemo sa razgovorom. Dakle, posljednja dešavanja u rudarskom sektoru negdje doprinijela su da ovogodišnji dan rudara dočekujemo u jednoj vrlo zategnutoj atmosferi. Na sreću postignut je određeni dogovor sa vladom Federacije Bosne i Hercegovine i elektroprivredom, pa možemo kazati da rudari bar nisu morali organizovati proteste na ovaj dan, no daleko od toga da možemo kazati, jel tako, da je ovaj dan dočekan u slavljeničkoj atmosferi. Ja ću vas zamoliti da nam kažete kako mi vi ocjenjujete. Ma svakako, mi smo u obilježavanje 101. godišnjice Husinske bune krenuli, može se kazati, sa aktivnostima od 17. novembra 2021. godine i taj dio aktivnosti je okončan 1. decembra 2021. godine. Sigurno danas nemamo atmosferu kakvu bi željeli. Posle 1. decembra došlo je u par rudnika uglja u Federaciji Bosne i Hercegovine do par lakših i par težih povreda na radu. Jedan naš kolega u rudniku mrkog uglja Đuđeviku, Raif Čamđić, je smrtno stradao izvršavajući radne zadatke. Svakako da osjećamo saučešće i sa ovim što se desilo u elektroprivredi Bosne i Hercegovine u proteklih par dana. Jedan radnik je smrtno stradao izvršavajući radne zadatke. U nedelju je zabilježena teška povreda na radu jednog radnika u termoelektrani Kakanju Kaknju. I može se kazati da nemamo atmosferu kakvu bi željeli. Ono što se nadamo jeste da i molimo Boga da svi povrijeđeni radnici u rudnicima uglja u Federaciji Bosne i Hercegovine i ovaj povrijeđen radnik u elektroprivredi Bosne i Hercegovine ima uspješan i brz oporavak. Tako da može se kazati da je zbilja proteklih 25 do 30 dana iza nas bilo jako, jako traumatično, ali isto tako iskazali smo potpunu spremnost da možemo na jedan ozbiljan odgovoran način, svi zajedno iz svih rudnika uglja u Federaciji Bosne i Hercegovine, iskazati određeni vid nezadovoljstva, precizno jasno definisati i kazati šta hoćemo u datom trenutku, tako da vidjet ćemo u narednom periodu šta je sve ispred nas. Evo, kada govorimo o dogovoru, dakle, između vlade Federacije, tako i elektroprivrede, šta je ono najvažnije što je rezultat ovih dogovora, sa čime ste vi zadovoljni kada je u pitanju položaj rudara? Ma sigurno da je dobro što je 1. decembra došlo do potpisivanja sporazuma, jer bilo je evidentno da je to sve trajalo još 24 ili 48 sati da bi energetski sektor bio u jako ozbiljnoj krizi i pred kolapsom. Ono što je za nas jako bitno da smo kroz pregovarački proces usaglasili i dali obavezu elektroprivredi i rudnicima da do kraja maja 2020. druge godine precizno jasno definišen plan i program uvezivanja neuvezanog radnog staža u rudnicima uglja u sastavu koncerna. Ono što je jako bitno za nas jeste da je izvršeno potpuno poštivanje kolektivnog ugovora u toku decembra kad su u pitanju obaveze poslodavca prema radnicima za novembar i decembar ako je su utvrđene kolektivnim ugovorom. To govorimo i kažemo kad su u pitanju materijalna prava radnika utvrđena kolektivnim ugovorom. Jako bitno što smo iskazali potpuno opredeljenje da mi od 1. januara naredne godine ne želimo platu bez uplaćenih doprinosa na tu platu. Bitna, gotovo pa najbitnija stavka tog sporazuma jeste da je vlada Federacije Bosne i Hercegovine, elektroprivreda Bosne i Hercegovine, ispunila preuzetu obavezu i usvojena je odluka o izmjeni cijene uglja koji se isporučuje
iz rudnika prema elektroprivredi Bosne i Hercegovine u korist rudnika za 20%. Ono što je za sve zaposlene u rudnicima u sastavu koncerna bitno da su ti planirani, predviđeni i u pokušaju jednostavno nametnuti pravilnik o radu i pravilnik o radnom učinku od strane elektroprivrede i jednog dijela menadžmenta rudnika uglja u sastavu koncerna stavljeni van snage, da smo se obavezali do kraja aprila iduće godine usaglasiti sadržaj kolektivnog ugovora pravilnika o radu i pravilnika o radnom učinku. I dobro je što imamo ovih dana potvrde iz elektroprivrede Bosne i Hercegovine da se prihvataju prijedlozi sindikata radnika rudnika Federacije Bosne i Hercegovine po pitanju nekih od ovih dokumenata i hoćemo da vjerujemo da imamo kapacitete i snage do kraja aprila 2022. godine iznaći najkvalitetnija rješenja za zaposlene u rudnicima i za rudnike. I ne trebamo nuditi rudarima akte koji za krajnji cilj imaju ili ako za krajnji cilj ima bilo ko da aktom uplaši rudara. Mi trebamo rudarima nuditi akte i uslove koji će ih stimulisati i koji će ponuditi jedan aktivni angažman svih nas zaposlenih u rudnicima uglja u Federaciji Bosne i Hercegovine, jer je vidljivo da je rudarstvo još uvijek prijeka potreba energetskog sektora. Da. Nažalost, gospodine Husiću, stanje rudnicima je izuzetno teško, posebice kada govorimo o uslovima rada. Kakvi su oni imali naznaka da će narodna godina biti bolja? Ma ne, gledajte, mi jako dobro poznajemo svaki objekat rudarski u Federaciji Bosne i Hercegovine. To su jako zahtjevni, teški objekti. Uslovi rada su složeni i teški. Imate objekata gdje smo izvršili modernizaciju tih rudarskih objekata, uvođenje širokih mehanizovanih čela, ali i pored toga svakodnevno ste izloženi određenim opasnostima. Nemate vi nikad sigurnost koju bi željeli da imate u tom radnom okruženju. Sigurno da je investiranje u modernizaciju, razvoj, najisplativije investiranje. Sigurnost na radu je najisplativija investicija i sigurno da ćemo mi cijelo vrijeme, sve dok rudnici budu egzistirali kao sastavni dio energetskog sektora i sve te generacije radnika i sindikalnih predstavnika trebaju i moraju imati zadatak da uvijek insistiraju da zahtijevaju sigurnije i humanije uslove rada u kojima je moguće vršiti realizaciju potrebnih i planiranih proizvodnih rezultata, a koji će opet taj energetski sektor činiti stabilnim, jer vidimo baš danas da se na globalnom planu imamo jednu jako izraženu energetsku krizu, da je energija tražena kao nikad do sada i sigurno da bi za jednu zemlju poput Bosne i Hercegovine bilo katastrofalno kada bi ne iskoristila kapacitete koje ima u ovakvim situacijama i ne obezbijedila potrebne količine električne energije, ako ne za ino tržište, za domaće tržište, ne obezbijediti potrebne količine energije, bilo bi sunovrat. Kada govorimo evo o toj narednoj godini, mogu li rudari očekivati naredne godine i bolje plate? Ja vjerujem mi da to moramo uraditi, bez obzira koliko to kome u ovom trenutku izgledalo kao težak zadatak. Bez obzira kako to u ovom trenutku pogledali iz vlade, elektroprivrede, pa i rudnika. Zato sam kazao i na početku ovog razgovora, mi moramo kreirati rješenja koja će u konačnici kroz sadržaj kolektivnog ugovora obezbijeti određeni vid i određeni procenat povećanja plata. Treba analizirati puno toga da bi došlo do toga, do realizacije jednog takvog cilja. Mislim da ima puno elemenata koji nam daju za pravo da razmišljamo o tome na jedan pozitivan način. Mislim da možemo ponuditi i sindikat ima već u dobroj mjeri razrađena rješenja na osnovu kojih je to moguće uraditi i neće nam biti problem da ih na jedan kvalitetan način predstavimo kroz pregovaračke procese koji su ispred nas.
Ovaj razgovor ćemo nastaviti nešto kasnije, kada govorimo o uslovima, dakle boljim uslovima rada. To je svakako ključni moment, s obzirom na činjenicu da rudar odlaskom na posao u jamu površinske kopove, dakle rizikuju svoje živote. Posljednja od nesreća, nažalost, evo, pomenuli ste i vi, odnijela je rudarski život u Đuđeviku. Naša kamera upravo u ovim momentima je tamo. Dakle, nam se javlja Suad Nuhić, predsjednik radničkog sindikata rudnika mrkog uglja Đuđevik. Dobro jutro, dobrodošli Suade. Evo, na samom početku čestitke i vama povodom Dana rudara. Dobro jutro i dobro jutro gledaocima pored malih ekrana. Hvala na čestitkama koje ste uputili povodom Dana rudara. Obzirom da smo mi imali ovdje tragediju koja se desila 4. decembra, imali smo znači gubitak jednog rudara Rajfa Čamđića i imali smo teško nastradalog Hasana Kadirića. Ovim putem ja upućujem iskreno saučešće porodice Čamđić, a nastradalom Hasanu Kadiriću želim brzo oporavak. Mi u rudniku Đuđevik smo se solidarisali da pružimo podršku porodice Čamđić tako što ćemo prikupljanjem novčanih sredstava u visini jedne dnevnice toplog obroka 14 maraka, odricanjem te dnevnice, prikupljena sredstva će ići na račun porodice Čamđić. Tako smo isto pokrenuli inicijativu podrške nastradalom rudaru Hasanu Kadiriću u visini jedne dnevnice toplog obroka i ta će prikupljena sredstva biti uplaćena njima na račun. Međutim, ovu podršku prihvatili su i radnici Kreka. Ja se ovim putem zahvaljujem svim radnicima Kreke koji su isto tako prikupljanjem sredstava jedne dnevnice u visini 14 maraka toplog obroka odricanjem ta će sredstva biti uplaćena porodici Čamđić na račun porodice Čamđić. Da. Gospodine Nuhiću, ja vas moram pitati kakva je atmosfera u vašem rudniku, u kakvom raspoloženju dočekujete danas Dan rudara? Pa atmosfera povodom Dana rudara nije ko dosadašnjih godina, obzirom da smo imali ovu tragediju koja nas je potrefila i mi nismo ove godine organizovali nikakve fešte i nikakve zabave kao što je to bilo onaj dosadašnjih godina tradicija. Imali smo te fešte kroz smjene, imali smo fešte u ispraćaj penzionera, međutim ove godine nismo ništa organizovali. Ove godine rudnik Đuđevik je domaćin proširene sjednice samostalnog upravnog odbora, samostalnog sindikata radnika rudnika Federacije Bosne i Hercegovine, koja će se održati danas na Dan rudara 21. decembra u 12 sati u prostorijama Velike sale u rudniku Đuđevik. Evo, ja vas moram na samom kraju pitati i vi iz vašeg ugla da nam prokomentarišite, dakle, u kakvim uslovima radite i šta je neophodno što očekujete u narednom periodu, posebno kada je u pitanju unapređenje uslova za rad i negdje kakva je atmosfera među rudarima nakon što je nedavno potpisan sporazum s Vladom Federacije Bosne i Hercegovine i Elektroprivredom, a kojim su prvenstveno zaštićena primanja rudara. Pa uslovi kojima mi radimo, ja dolazim direktno iz podzemne eksploatacije, radim u jami mrkog uglja rudnika Đuđevik i tako da su kod nas ti uslovi komorno otkopavanje, komorna metoda. To razumiju ovi radnici koji rade u jamama. Mi sad trenutno nemamo nikakve potrebe za mehanizacijom jer mi vršimo otkopavanje ovih stubova, tako da iđemo ka vani. Međutim, nama ono što je potrebno, treba nam radna snaga, imamo nedostatak radne snage i potreba nam je repromaterijal, znači prateća oprema koju sada koristimo. Nešto drugačija je situacija na kopu. Gore smo dobili neke investicije, mehanizacije, tako da treba još investirati u kop i razvijati, jer buduća nada je površinski kop Višća. Mi imamo ispitano i tlo za jamu Brezije, međutim, treba da dobijemo saglasnost od egzistirajućih politika koje su sada na vlasti. Međutim, za sad oni nemaju valjda
razumijevanje da se ta jama Brezije pokrene. Međutim, tu imamo mi ispitano tlo gdje bi jama mogla Brezije da radi nekih 20 do 30 godina, tako da bi to bila perspektiva rudnika mrkog uglja Đurđevik. Što se tiče potpisanog sporazuma, mi možemo kazati da u cijelosti nismo zadovoljni sa potpisanim sporazumom. Evo, doživjeli smo jednu provokaciju od strane Elektroprivrede prema samostalnom sindikatu radnika Rudnika Federacije Bosne i Hercegovine. Imamo, znači, smijenjenog direktora u jednom rudniku u koncernu i taj direktor je imenovan u drugom rudniku u koncernu. To jest, smjena je bila u rudniku Kreka, a imenovan je u rudniku Đurđevik. Ovim putem ja želim poslati jednu poruku i kažem, poručit ćemo kao radnički sindikat punu podršku upravi rudnika Đurđevik u radu ukoliko budu radili sa rudarskim propisima, zakonom o radu i poštovali granski kolektivni ugovor. Međutim, sve što bude protiv naših članova i protiv radnika, to jest ukoliko dođe do bilo kakvih umanjenja prava radnicima, radnički sindikat će se suprotstaviti i upotrijebiti sve vidove sindikalne borbe. Mi smo dobili podršku gore 16. decembra na Upravnom odboru Samostalnog sindikata radnika Rudnika Federacije Bosne i Hercegovine, tako da bilo kakva provokacija, bilo kakva udar na članstvo radničkog sindikata, svi rudnici koncerna će pružiti podršku radničkom sindikatu. Gospodine Nuhiću, moram vam se zahvaliti na izdvojenom vremenu i evo hvala što ste bili dio naše teme jutra. Hvala vama i ja ću iskoristiti još priliku da svim rudarima, svojim kolegama, posebno rudnika Đurđevik i rudarima svim u Federaciji Bosne i Hercegovine, čestitam dan rudara. Rudarskim pozdravom, sretno. Hvala još jednom. Vraćamo se našem razgovoru u studiju. Gost je Sinan Husić. Čuli smo dakle sve ono što iz rudnika mrkog uglja Đurđevik nam je kazao Suad Nuhić. Imate li neki komentar? Čuli smo negdje na početku razgovora vezano za solidarnost među rudarima. Posebna je ta priča, posebno na ovaj dan. Da. Pa, trudimo se da ispoštujemo sve ono što smo usaglasili sa porodicom Rahmeti Rajfa Čamđića. Pored prisustva na dženazi, u dva navrata smo razgovarali sa porodicom, bili prisutni sa njima u njihovoj kući i kazali da ćemo na Upravnom odboru Granskog sindikata usvojiti odluku po kojoj će se u rudniku mrkog uglja Đurđeviku i rudniku uglja Kreka u Tuzli aktivirati aktivnost na solidarnom prikupljanju finansijskih sredstava od strane radnika u ta dva rudnika u znak podrške, finansijske podrške porodice smrtno stradalog radnika. Očekujemo odziv na zadovoljavajućem nivou. Uvijek je tako do sad bilo. Siguran sam da će tako biti i ovaj puta. I kazali smo članovima porodice da smo uvijek na raspolaganju, tako da ćemo pratiti sve ono što bude se dešavalo po tom pitanju, a svakako pratit ćemo i sve ovo što se bude dešavalo po pitanju statusa radnika, rudnika mrkog uglja Đurđeviku, sa posebnim osvrtom na status članova sindikalne organizacije Radnički sindikat rudnika mrkog uglja Đurđeviku. Da. Neminovno je da naš rudarski sektor mora proći kroz tranziciju zbog obaveza koje kao državi slijedi u narednih 30 godina. Gospodine Husiću, koji je to put? Jesmo li na tom putu, je li tako, da ta tranzicija prođe što bezbolnije? Ma trenutno mi nemamo, kada sagledamo sve ovo što se dešava, kada vidimo što to se predstavlja od strane izvršne i zakonodavne vlasti, upravljačkih struktura Elektroprivrede i rudnika, da se zaključi da mi nemamo precizno jasno utvrđen put kako se kretati u procesu tranzicije energetskog sektora koja je po svemu sudeći neizbježno globalno opredeljenje. To treba tako i to se mora tako prihvatiti. Ono što smo mi govorili u proteklih par dana jeste jednim dijelom vezano i za taj proces, da želimo da vidimo pravovremeno reakciju svih odgovornih, nadležnih institucija i pojedinaca, da precizno jasno vidimo definisan plan i program kretanja kroz tranziciju energetskog sektora,
kad je u pitanju oblast rudarstva u Federaciji Bosne i Hercegovine, jer počinje se sticati dojam da određene institucije i određeni pojedinci počinju iskazivati spremnost da se te nekako ozbiljne zahtjevne, da te jako ozbiljne zahtjevne procese maltene prevazilaze odlukama preko noći na jedan neprihvatljiv način po građanstvo i radnike u oblasti energetskog sektora, tako da definitivno očekujemo da se u što skorije vrijeme od strane nadležnih institucija predstavi precizno jasno definisan plan i program na osnovu koga se ima namjera provoditi tranzicija energetskog sektora i ono što cijelo vrijeme zagovaramo i što pokušavamo predstaviti da želimo pravednu tranziciju na socijalno prihvatljiv način i smatramo da ovo društvo na kraju krajeva mora imati kapacitet da tu tranziciju energetskog sektora provede na taj način. Ono što moramo svakako i na ovaj dan primijetiti jeste da rudarski krajevi kakav je Tuzlanski izuzetno su vezani za rudare. Vidjeli smo dakle kakvu ste podršku u teškim danima imali od naših građana i to je nešto što svakako oni koji odlučuju o sudbini rudnika i rudara i itekako treba imati na umu, je li tako? Svakako bi trebalo imati. Mislim da je ovo jako dobra lekcija bila za sve. Ono što je na što smo mi ponosni, jeste stvarno ta ogromna podrška građana i ono što treba kazati da smo je osjetili svaki dan, svaki trenutak svih tih naših aktivnosti. Malte ne, ponosni smo na činjenicu da smo preplavljeni smo upitima kako biti član sindikata radnika, rudnika Federacije Bosne i Hercegovine i ovu priliku na dan rudara koristimo priliku da se zahvalimo svim građanima koji su nam pružili podršku i ove malobrojne grupacije koje pokušavaju na određen način obezvrijediti, omalovažiti sve to što smo radili, nemaju rezultat na terenu, ne uspijevaju ništa i one nam ne predstavljaju nikakav problem, ali ovo što su pružili građani u ogromnom broju prema nama, na to smo ponosni. Da, svakako. Evo negdje na kraju želimo da vam 2022. godina bude bolja, uspješna i da narednog dana rudara pričamo o mnogo boljem položaju. Ove sigurno jedne od najčasnijih profesija. Ja ću vas pred sam kraj zamoliti da uputite na kraju poruku svim rudarima. Ma, poruka kratka. Ono što smo vidjeli, moramo biti zajedno, moramo u najkomplikovanijim situacijama uvijek iznaći mogućnost kako biti jedinstveni, odlučni, istrajni i kako znati precizno, jasno u svakom trenutku i u svakoj situaciji šta hoćemo i to bezuslovno ako imamo argumente predstavljati nadležnim institucijama i pojedincima i ne odustajati. A koliko je ovo područje zaista vezano za rudare, govori i činjenica da se rudarska tradicija prenosi sa koljena na koljeno. Za kraj našeg razgovora dakle, imamo kratki isječak iz priče koju će naši gledatelji moći pogledati danas u putokazu, a u kojoj najmlađi govore o rudarima i danu rudara, da poslušamo za sam kraj. Rudari, kruh ili hljeb su u vezi zato što postoji izreka rudarski kruh je sa 7 kora. Rudarski pozdrav jeste sretno, a to kao značilo oni svaki put kad idu u rudnik ne znaju da li će izaći iz rudnika, može se nešto desiti da padne pa ne mogu izaći, da li će živjeti mislim u tom rudniku i kao sretno. Sretan dan rudara, zahvaljujem im se za sve ono što za nas radi. Čuvajte se. Volimo vas. Gospodine Husiću, nismo ljepše mogli završiti ovaj razgovor, a tako? Svakako. Zahvaljujemo se i mi ovoj mladosti koja na ovako lijep način govori o radnicima oblasti rudarstva u Federaciji Bosne i Hercegovine. Jako bitno za nas je bilo u proteklih mjesec dana što je ta mladost Bosne i Hercegovine bila uz rudarske radnike Bosne i Hercegovine. Tako je. Meni još preostaje da se zahvalim vama što ste bili gost našeg jutarnjeg programa. I svakako sretno još jednom. Hvala i vama na pozivu i još jednom sve najljepše vašim gledalcima. Hvala.